Lični doktor američkog lidera Joea Bidena snimljen je kako ulazi u automobil iz predsjedničke kolone nakon konferencije za medije na kraju samita NATO u Vašingtonu. Nekadašnji vojni hirurg Kevin O'Connor nije se odvajao od Bidena ni na samitu, što dodatno podgreva sumnje da je američki predsjednik narušenog mentalnog zdravlja. Konferencija je inače bila posljednja prilika da Biden umiri sve veći broj kritičara iz redova demokrata koji traže da se povuče iz izborne trke nakon konfuzne debate protiv glavnog rivala Donalda Trumpa. Međutim, američki predsjednik je novim gafovima samo pojačao zabrinutost. Biden je najprije napravio neviđen gaf kada je ukrajinskog predsjednika Volodomira Zelenskog najavio kao ruskog lidera Vladimira Putina. Sada želim da predam reč predsjedniku Ukrajine koji ima hrabrosti koliko i odlučnosti, dame i gospodo predsjednik Putin, rekao je Biden i krenuo da ustupi Zelenskom mesto za govornicom. Biden je potom napravio još jedan veliki gaf kada je pomešao predsjednicu Kamalu Harris i svog prethodnika Donalda Trumpa na pomno praćenoj konferenciji za novinare na samitu NATO. Nije mogao ni da se seti tačne titule generala vazduhoplovnih snaga i također se mučio da izgovori reč neurolog, dok je tvrdio da neće tražiti još jedan kognitivni pregled. Predsjednik je napravio i niz drugih činjeničnih grešaka, pogrešno navodeći da Kina ima manje od milijardu ljudi i pomešao tu zemlju sa Rusijom, preneli su mediji.